nakon dužeg perioda sunčanog i toplog vremena temperatura u značajnom padu. Prognostičari se danas popodne najavljuju jako oblačenje koje će narednih dana usloviti obilne kiše. Akcije na evropskim i berzama u istočnoj Aziji naglo su skočile nakon nestabilne sedmice, što analitičari objašnjavaju pozitivnim uticajem i sporazumom s Sjedinjenim Američkim Državama. Više te ne prepoznajem, nemam snage u nas da vjerujem. Opet osjećam strah u duši, vidim da kiša pada sve jače. Zašto te iz srca ne izbacim, što je to, zašto značiš mu sve više, sve jače. Ti bi da ljubim, mada ne volim, da dišem, mada ne živim, da dan sve, a da nema traga osjećanja da sakrijem. Ti bi da ljubim, mada ne volim, da dišem, a da ne živim, to ne može tako draga, ne zaslužuješ me. Evropskim i berzama u istočnoj Aziji naglo su skočile nakon nestabilne sedmice, što analitičari objašnjavaju pozitivnim utjecajem.